Visoke temperature ponovo se vraćaju ili bolje rečeno, ponovo su se vratile. U narednim danima temperatura će ići i do 40 stepeni Celzijusa. Lekari apeluju na građane da se ne izlažu suncu i da unose dosta tečnosti. Meteorolozi kažu da u narednih desetak dana ne treba da očekujemo padavine. Klima se značajno mijenja. Tokom zime nije bilo snježnog pokrivača, a vegetacioni period je počeo mjesec dana ranije. Meteorolozi kažu da je ispred nas još jedan izuzetno topal period. Čekaju nas tropske noći u kojima se temperatura neće spuštati ispod 20 stepeni Celzijusa. Mi se trenutno nalazimo pod utjecajem jakog grebena sa jugozapada koji svaki danom donosi sve topli talas. U narednih 10 do 15 dana očekuju nas jako visoke temperature, znači bit će toplo, veoma vruće i sparno vrijeme. Maksimalna temperatura vazduha očekuju se u dane vikenda, znači petak, subotu i nedjelju. U tom periodu temperature će se kretati u nižim predjelima između 38 i 40 stepeni, u višim i planinskim predjelima temperature će se kretati od 29 stepeni pa naviše. Djeca i bolesnici se trebaju posebno pridržavati preporuka ljekara, jer su rizična kategorija stanovništva. Također, ljekari apeluju na poslodavce da zaštite radnike koji zbog prirode posla moraju biti izloženi suncu. U tom periodu najviših temperatura, ako ne moraju, ne izlaze vani, ne izlažu se tom zračenju, a ako već izlaze, da svoju odjeću naravno prilagode tom vremenskom periodu, pa mi nemamo tu naviku jer nismo navikli možda na ove temperature da nosimo odjeću svjetlijih boja, pa možda i taj duži rukav bez obzira šešire, zaštitni faktor, kreme sa visokim zaštitnim faktorom, da se izbjegava ono što se može izbjeći, što ne može, da pokušamo malo preduprijediti i da naravno koriste dovoljno hidratacije i u kući i kad su vani da imaju flašicu vode i da koriste tu tečnost da pokušaju nadoknati ono što izgube. Građani različito podnose visoke temperature. Neki borave u rashlađenim prostorijama, dok drugi vrijeme provode pored rijeka ili na moru. Kažu mršavi dobro podnose, pa eto ja se uklapam. Kažu da je debljim ljudima jako teško. Ovdje ima hladovina, rashladne kuće, klima i tako. Kad se vratim kući, fino se stuširam, klima malo, ohladim se i dobro. Pa ovako, prijatno. Ljeto sa tolikim temperaturama, ako ne ide na more, to je propušteno jednostavno. Zatvoreni ste ko muha u zatvorenom prostoru. Ovo je grozno. Visoke temperature očekuju se do 21. jula, a padavina neće biti. Ako ih bude, moglo bi se desiti nevrijeme zbog visoke vlažnosti vazduha, kažu meteorolozi.